Zemlje NATO nemaju dovoljno resursa za borbu protiv Rusije na Arktiku, čak ni nakon širenja bloka na sever. Ocenjuje ruski vojni ekspert Viktor Litovkin komentarišući vest da ta zapadna alijansa planira da stvori zajednički centar NATO-a za kontrolu vazdušnih operacija u jednoj od skandinavskih zemalja. Ruski mediji ocenjuju da je cilj NATO-a praćenje aktivnosti ruske severne flote i obalske infrastrukture, kao i vazdušno osmatranje severnog morskog puta. Zapad na taj način želi da stvori novu tačku napetosti za Rusiju i da ospori dominantnu poziciju Moskve u tom regionu, bogatom prirodnim resursima. NATO već dugo prati Rusiju na Arktiku. Postoji norveški špijunski brod Morjata koji sve vreme stoji na granici ruskih teritorijalnih voda u Barencovom moru. Tokom cele godine u bilo koje doba dana on stoji i prati šta se dešava u rejonima za borbenu obuku Severne flote, kakvi brodovi izlaze, kakve podmornice plove, koji avioni lete i slično. Stvaranje još jednog takvog objekta je naravno neprijatno za nas, ali mi tu ne možemo ništa da uradimo, niti će oni moći da stvore određene tenzije, jer ćemo mi taj objekat imati na umu i ako je potrebno, na njega ćemo delovati na različite načine, uključujući i sistemima za elektronsko ratovanje, kaže Litovkin. NATO već ima zajedničke centre za vazdušne operacije u Nemačkoj i Španiji. Još nije odlučeno gde će se novi centar nalaziti, ali se pretpostavlja da će biti smešten u Finskoj, novoj članici NATO-a koja je sa Sjedinjenim državama zaključila sporazum o saradnji u oblasti odbrane, a koji podrazumeva da će ta zemlja dati na korišćenje svojih 15 vojnih baza, aerodroma i luka Americi. Moskva beleži porast vojnih aktivnosti Finske nakon njenog ulaska u NATO, što stvara pretnje Rusiji. Uostalom, severoistočna Finska je, na primer, udaljena samo 165 km od strateški važnog Murmanska, jedne od najvećih ruskih luka i najvećeg grada u svetu koji se nalazi unutar arktičkog polarnog kruga. Znamo da će se u Finskoj pojaviti razne strane baze, ali mi ćemo jačati našu karelijsku prevlaku, granicu sa Finskom, gde praktično nismo imali trupe. Sada će se vojska pojaviti jer te baze predstavljaju ozbiljnu pretnju našoj severnoj floti, našim strateškim nuklearnim podmornicama i višenamenskim nuklearnim podmornicama i brodovima sa nuklearnim reaktorima na Koljskom poluostrvu. Zbog toga ćemo bez sumnje držati na nišanu te baze. Stvaraćemo sisteme protivvazdušne i protivraketne odbrane na tom području i rasporedit ćemo vojne kontingente, kaže Litovkin. Ekspert podsjeća da je u sovjetsko vreme u Petrozavodsku, glavnom gradu Karelije, ruske oblasti koje se graniči sa Finskom, postojao štab armije, ali je u međuvremenu broj vojnika smanjen. Imamo 1300 km granice sa Finskom koje nisu opremljene. Sada ćemo morati da ponovo stvorimo vojne jedinice, da odbranimo ovu granicu i da je opremimo, ojačamo. Takođe i taj NATO centar za kontrolu vazdušnog prostora moraćemo da uzmemo u obzir u našoj strategiji odbrane, ističe ekspert. Inicijativu o stvaranju centra za vazdušne operacije već je odobrio šef Evropske komande SAD-a i vrhovni komandant savezničkih snaga NATO u Evropi, general Christopher Cavoli. Predlog još treba da se predstavi rukovodstvu alijanse, ali su male šanse da će neko biti protiv toga. Komandant američkog ratnog vazduhoplovstva u Evropi i Africi, general James Hacker, napomenuje da je izgradnja novog vojnog objekta postala moguća nakon što su Finska i Švedska pristupile Severnoatlantskoj alijansi i naveo je da američko ratno vazduhoplovstvo već eksperimentiše sa dronovima MK-9 Reaper i Global Hawk izvan polarnog kruga kako bi se bolje informisali o situaciji. Činjenica da se ova država pretvara u NATO ispostavu na granicama Rusije je sasvim očigledna, a da Zapadna alijansa uporno militarizuje arktički region jer želi da se dokopa njegovih bogatstava. Međutim, Zapadu je teško da konačno stavi šapu na Arktik bez moćne flote ledolomaca. Teško da mogu brzo da obnove flotu, a dva američka broda relativno ispravna, ali stara, nisu dovoljna. Ali ništa bolja situacija nije ni u drugim zemljama koje polažu pravo na Arktik, Kanadi, Islandu, Norveškoj, Švedskoj, Finskoj i Danskoj. Odnosno, u severnim vodama Sjedinjene države neće moći u potpunosti da se oslone na svoje saveznike, a problema imaju i na kopnu. Američkoj vojsci nedostaju vozila za transport robe i vojske u teškim polarnim uslovima. Dakle, nedostatak ledolomaca i arktičke tehnike smanjuje verovatnoću operacija na moru i kopnu, ali NATO-u naizgled ništa ne stoji na putu u vazdušnom prostoru.
ipak Moskva ima čime da odgovori. Imamo sisteme protivvazdušne odbrane protiv NATO aviona i to veoma moćne kakve NATO nema, uključujući S-300 i S-400. Dakle, NATO se ne može osjećati bezbedno na Arktiku, ističe Litovkin. Sve ovo je povezano sa novom konfrontacijom i pretnjama koje NATO stvara na ruskim granicama. Upravo to otkriva gde bi mogao da izbije Treći svjetski rat, ocenjuje Litovkin. Može početi u Evropi i Sjedinjenim državama, vidjet ćemo, ali najvažnije je sprečiti Treći svjetski rat. Ali teško da će Treći svjetski rat izbiti zbog Arktika. A da biste razvijali Arktik, potrebno je da imate ledolomce i specijalnu opremu koju Zapad nema, zaključuje Litovkin. Moskva upozorava da Vašington i njegovi saveznici pogoršavaju situaciju duž perimetra ruskih granica, neprestano testirajući njene odbrambene sposobnosti. Kako ističe, Vašington teži militarizaciji Arktika i nastoji da spreči ruske ekonomske aktivnosti u severnim geografskim širinama.